Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U Srbiji je prema poslednjem preseku testirano 9560 osoba, preminulo je još 9 pacijenata, a virus je potvrđen kod 411 ljudi. Na respiratorima je 171 pacijent. Srbija nastavlja borbu za suzbijanje koronavirusa, a građani moraju u svakom trenutku da se ponašaju kao da svako od njih može da se zarazi ili prenese zarazu drugima, ponovili su članovi kriznog štaba. Epidemiološka situacija u Sremskoj Mitrovici karakteriše se kao stabilna i kontrolisana. Na ovonedeljnom izveštaju o epidemiološkoj situaciji na teritoriji Srema, kao i grada Sremske Mitrovice, uočeno da je u protekla tri dana veći broj oporavljenih i slabiji rast pozitivnih, a problema prilikom testiranja nema, ističu nadležni. 9 lica nalazi se na respiratoru, a 2 mlađa pacijenta skinuta su sa ovog aparata. Od četvrtka zabeleženo je 2 smrtna slučaja, jedno lice iz Sremske Mitrovice i jedno iz Stare Pazove. U 3 COVID ambulante u Staropazovačkoj opštini dnevno se javi 70 osoba, od njih nekoliko bude poslato u Sremsku Mitrovicu ili Beograd na dalje analize. Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini po pitanju virusa COVID-19 je složena. Primamo svaki dan par slučajeva, ali svaki dan se to dešava. Neki idu put Beograda ili Zemuna, neki u Mitrovicu. Mi imamo negde oko 70-ak, imamo 3 COVID ambulante u nivou Doma zdravlja u Staroj Pazovi, Surdupu i Krnjiševcima i tu se javi neki 70-ak. Malo počinje da opada i broj ljudi koji se javi u te naše COVID ambulante, ali stalno imamo i uvek se, naravno, u tom broju se pojavi i neko ko je pozitivan. Slika je kao i svuda, imamo i od bebe pa do starijih ljudi, baš dosta starijih, ali pomera se prema mlađoj populaciji, što je normalno jer mladi ljudi se više kreću, više i bliži ih i brojčano više kontakata. Zašto je važno da nosimo maske i kada njihovo nošenje predstavlja dobru zaštitu? Ja sad ovom maskom štitim vas od svog eventualnog virusa, vi štitite mene. I najbolje je ako oboje imamo masku, to je nekih 95-98% smo zaštićeni. Ako samo ja imam masku, štitim vas od sebe, ali mnogo manji procenat zaštite s vaše strane. Veliki izazov za lekare biće pojava sezonskog gripa na jesen, jer ćemo tad imati i grip i koronu, dodaje dr. Kolodžić. Pošto još uvek nema specifičnog leka, nema vakcine, zaštitna maska, preporučena distanca i redovno održavanje higijene i dalje su jedine preventivne mere. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je danas nekoliko velikih infrastrukturnih projekata, uključujući brzu prugu Beograd-Niš. Vučić je saopštio da je danas konačno doneta odluka da se krene u izgradnju brze pruge Beograd-Niš. To je 204 km ukupna dužina pruge na kojoj će vozovi moći da idu do 200 km na sat. Od Beograda do Niša za sat i 20 minuta do kraja 2023. godine, objasnio je Vučić u videosnimku objavljenom na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Najavio je da će ugovor biti potpisan u naredna 3 meseca. U specijalnom sudu sutra bi trebalo da se održi pripremno ročište u procesu protiv većinskog vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica Predraga Koluvije i devetorice optuženih zbog sumnje da su na tom imanju organizovano proizvodili marihuanu radi dalje prodaje. Pripremno ročište je zakazano i za sredu i bit će zatvoreno za javnost. Na njemu će se optuženi kratko izjasniti o krivici i utvrđivaće se koji će dokazi biti izvođeni tokom suđenja. Nakon toga će sud zakazati početak glavnog pretresa koji će biti javan, a na kojem će optuženi moći detaljno da iznesu svoje odbrane. Koluvija i ostali optuženi su u pritvoru, a nedavno je uhapšeno još 7 osumnjičenih da su bili pripadnici ove grupe, među kojima je i
5 pripadnika MUP-a i BIA. Protiv njih je istraga tek otpočela. Dvojica osumnjičenih su u bekstvu. Nakon hapšenja u novembru je saopšteno da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova po nalogu tužilaštva ušli na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i tamo pronašli ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Tada je zaplenjeno 649,4 kg osušene marihuane i 65.581 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju težine skoro 4 tone. Akcije dobrovoljnog davanja krvi redovno se odvijaju i tokom epidemije koronavirusa, naravno uz pooštrene mere zaštite. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio je da će mobilne ekipe ove ustanove tokom ove nedelje prikupljati krv u više mesta po Vojvodini. U četvrtak 30. jula krv se može dati u Staroj Pazovi, a transfuzijom mobil će biti parkiran ispred zgrade opštine od 8 do 14 časova. Akciju sprovodi lokalna organizacija Crvenog krsta u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. U utorak će biti sunčano i toplo, vetar slab, promenljiv. Jutarnja temperatura od 15 do 20, a maksimalna dnevna od 29 do 33 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.